Futsalere mlađe od 19 godina početkom 2023. očekuju kvalifikacije za prvenstvo Evrope. Iako se čini da do tada ima još dosta vremena, selektor reprezentacije, inače Kragujevčanin Marko Gavrilović, rešio je da sa svojim stručnim štabom već sada okupi 15-oricu momaka, od kojih većina po prvi put oblači dres sa nacionalnim grbom. Namera selektora je da mlade futsalere prvenstveno upozna sa načinom rada u reprezentaciji. Bukvalno je upoznavanje sa načinom funkcionisanja rada reprezentacije, sa nekim totalno osnovnim stvarima, jer smo se prvi put skupili i imamo i nemamo dovoljno vremena do marta, a na to vreme koje imamo pred nama želimo da ga što bolje i što kvalitetnije iskoristimo kako bi te kvalifikacije dočekali spremni. Ovo je naše prvo okupljanje na kojima radimo tek na našem upoznavanju i na nekim bazičnim stvarima koje će nam poslužiti za dalje i koje će, nadam se, biti dobar temelj u onome što svi želimo da ostvarimo, a to je plasman na evropsko prvenstvo. Nije slučajno što je Fudbalski savez Srbije mlade futsalere poslao u Kragujevac na pripreme, jer je ekonomac višestruki prvak države, a uspesi kragujevačkog kluba prepoznati su širom Evrope. Mi smo obezbedili sve odgovarajuće uslove za njihove trenažne procese. Oni svoje treninge obavljaju u hali Jezero. Hvale se da su im uslovi odlični. Mi kao ozbiljni i pravi domaćini moramo tako da se pokažemo, posebno prema mladim momcima koji će sutra da predstavljaju našu zemlju. Nemamo drugog izbora osim da budemo odlični i pravi domaćini. Siguran sam da će ovakve stvari da traju i dalje, da će uvijek da biraju ljudi Kragujevac kao svoju bazu, kao odskočnu dasku za sutrašnja neka međunarodna takmičenja. Za naredno okupljanje omladinske futsal reprezentacije planirane su i prijateljske utakmice. Neke od njih će možda biti odigrane u Kragujevcu.